Dobro večer. Na programu Radio Televizije Stara Pazova sledi pregled vesti. Cilj vlade Republike Srbije je oživljavanje privrede i smanjenje nezaposlenosti, na čemu se temeljno radi već 3 godine, rekla je premijerka Srbije Ana Brnabić tokom razgovora sa izvestiocima Komiteta za monitoring Parlamentarne skupštine Saveta Evrope Marijom Guzeninom i Samadom Saidovim. Predsednica vlade je u razgovoru rekla da je vlada rešena da stvara modernu Srbiju s provođenjem temeljnih reformi i uvođenjem evropskih standarda. Dodala je da samo ekonomski jaka i stabilna Srbija može da bude članica Evropske unije i deli evropske vrednosti, saopštila je vladina kancelarija za saradnju sa medijima. Predstavnici Saveta Evrope pohvalili su napredak Srbije u evrointegracijama, naročito u naporima u implementaciji poglavlja 23 o vladavini prava, ali su istakli da država mora da uloži više napora kako bi se unapredila sloboda medija, borba protiv korupcije i vladavina prava. Na sastanku je istaknuto da je jedan od važnijih zadataka ove vlade i reforma obrazovnog sistema i decentralizacija, za koju Srbija ima veliku podršku ove organizacije. Skupština Srbije počela je danas novu vanrednu sednicu sa 3 tačke dnevnog reda, među kojima su predlog o izboru Zorana Pašalića za zaštitnika građana, kao i izbor članova odbora Agencije za borbu protiv korupcije i članova Fiskalnog saveta. Sednica je počela minutom ćutanja povodom smrti poslanika Srpske radikalne stranke Jova Ostojića. Skupštinski odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo je prošle nedelje predložio parlamentu da po hitnom postupku za novog ombudsmana izabere Pašalića, predsednika Prekršajnog apelacionog suda. Predsednik Republike je za člana odbora Agencije za borbu protiv korupcije predložio docenta na Pravnom fakultetu u Beogradu Miloša Stankovića, Vrhovni kasacioni sud Slobodana Gazivodu, sudiju Vrhovnog suda u penziji. Državna revizorska institucija predložila je docenta Ekonomskog fakulteta u Nišu Jelenu Stanković, Socijalno-ekonomski savet predložio je Ivana Kovačevića, a Udruženje novinara Srbije i Nezavisno udruženje novinara Srbije Živojina Rakočevića. U akciji Ares, koja je prošle nedelje sprovedena u 27 gradova i opština Srbije, 37 krivičnih dela otkriveno je u Sremu. Podnete su 24 krivične prijave, slobode je lišeno i nekoliko osoba sa područja Stare Pazove. Razotkrivena su 2 ubistva u pokušaju i nanošenje teških telesnih povreda, a najviše krivičnih dela na teritoriji Srema odnosi se na proizvodnju i stavljanje u promet opojnih droga, nedozvoljeno držanje oružja i teške krađe. Zaplenjena je veća količina narkotika, 4 kg i 814 grama opojne droge, uglavnom marihuane, 493 semenke indijske konoplje, 27 stablika indijske konoplje i 14 tableta sa liste opojnih droga. Oduzet je pištolj, samostrel, izvesna količina municije i hladno oružje, precizirao je na današnjoj konferenciji za novinare Đura Mandić, načelnik policijske uprave u Sremskoj Mitrovici. A od početka ove godine, prema podacima policijske uprave Sremska Mitrovica, u opštini Stara Pazova je u akcijama pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova otkriveno 19 krivičnih dela u vezi sa drogom i 1 laboratorija za uzgajanje indijske konoplje. Deca sve ranije počinju da piju, pa tako prva iskustva sa alkoholom imaju sa 10 godina, što ukazuje na sve veću zloupotrebu alkohola kod adolescenata. S druge strane, 2/3 mladih poznaje nekoga u svom neposrednom kontaktu ko uzima narkotike, a više od polovine njih bilo je direktno ponuđeno nekom od droga. Čija je krivica i da li su roditelji spremni da preduzmu odgovarajuće mere? Među najčešćim bolestima zavisnosti u Srbiji su alkoholizam, patološko kockanje i upotreba sedativa. Kada se bilo koja od pomenutih bolesti zavisnosti pojavi u porodici, ugroženi su ne samo roditelji, već i njihova deca. Pored pomenutih bolesti zavisnosti, sve češće je aktuelna i zavisnost dece od interneta, koja nam preti kao bolest budućnosti. Uzimajući u obzir da lečenje bolesti zavisnosti predstavlja dug i težak proces, neophodno je da se pojedinac koji boluje od nekog oblika zavisnosti na vreme javi i započne sa bolničkim, odnosno van bolničkim lečenjem.
Iz sporta lepa informacija, vaterpolo reprezentacija Srbije ostvarila je i drugu pobedu na prvenstvu sveta u Budimpešti, pošto je danas u drugom kolu C grupe savladala Španiju sa 11:5. Po dva gola za branioce titule postigli su Andrija Prlainović, Filip Filipović i Nemanja Ubović, a po jednom su se u strelce upisali Dušan Mandić, Milan Aleksić, Stefan Mitrović, Duško Pjetlović i Miloš Ćuk. Od sutra još toplije. Novi tropski talas će prema prognozi sinoptičara potrajati do polovine naredne nedelje. Jutarnja temperatura sutra 18, dnevna 33 stepena. U vestima toliko. Vama hvala na pažnji i ostanite uz naš program. Prijetno večer.